Kruševac je po peti put iskoristio priliku i kao domaćin omogućio svim učesnicima da zajednički rade na unapređenju znanja, da se na pravi način bave realizacijom aktivnosti i da razmenjuju iskustva, istakla je pozdravljajući prisutne zamjenica gradonačelnika Snežana Radojković. Kao i svih prethodnih godina, grad Kruševac zaista intenzivno radi na jačanju saradnje sa Vojskom Republike Srbije i Ministarstvom odbrane, što se i ogleda u krajnjoj liniji na postizanju sve većih rezultata i sve boljih aktivnosti baš na unapređenju civilno-vojne saradnje. Vojska Srbije i grad Kruševac tu saradnju realizuju kroz različite vežbe, učešće vojske u redovnim i vanrednim aktivnostima i saradnji sa stanovništvom, takođe učešće u različitim vežbama, ali i učešće vojske Republike Srbije u različitim manifestacijama koje organizuje grad Kruševac. Polaznici kursa prolaze kroz teoretske i praktične sadržaje u oblasti civilno-vojne saradnje, rekao je kapetan brigade iz Generalštaba Vojske Srbije, Odeljenja za civilno-vojnu saradnju J9 i organizator ovog skupa Zoran Dukanac. Tokom prvih 5 dana teoretske obuke polaznici kursa su imali priliku da se upoznaju sa osnovama civilno-vojne saradnje u Republici Srbiji, ali takođe kako je organizovano u stranim oružanim snagama, a u praktičnom delu smo u vežbovnim uslovima sprovodili potrebne sadržaje radi uvežbavanja organa civilno-vojne saradnje i jedinica za civilno-vojnu saradnju. Ova poseta gradskoj upravi grada Kruševca predstavlja jednu od teoretskih sadržaja kroz koje će se predstaviti saradnja grada Kruševca sa ustanovama jedinicama Ministarstva odbrane kao i jedinicama Vojske Srbije u garnizonu Kruševac. Pored polaznika, instruktora i predstavnika kursa Republike Srbije, na ovom međunarodnom kursu učestvuju i predstavnici iz još 6 zemalja: Italije, Holandije, SAD-a, Bosne i Hercegovine, Bugarske i po prvi put tu su i predstavnici iz Azerbejdžana. Učestvuje u instruktorski tim od 9 predstavnika. Ovakvih skupova bit će u narednom periodu. Želja nam je da pored zvaničnog dela naši gosti upoznaju grad i da se naša saradnja nastavi i u buduće, naglasila je zamjenica gradonačelnika Snežana Radojković.